narode Crne Gore, desila se sloboda. Da. Treću godišnjicu političkih promjena, odnosno smjene trodecenijske DPS vlasti, Crna Gora dočekuje u komplikovanom sastavljanju nove vlade nakon junskih vanrednih parlamentarnih izbora i pada dva kabineta, takozvanog ekspertskog Zdravka Krivokapića i manjinskog Dritana Abazovića. Za novinara Vukašina Obradovića nije čudno što se i poslije tri godine od tog 30. avgusta kao ključni pozitivan trenutak i dalje izdvaja upravo sama promjena, odnosno mirna tranzicija vlasti. Prelazak iz jednog autokratskog, slobodno bih to onako nazvao, sistema u jedan sistem koji nije demokratski do kraja, ali deli mnoge vrednosti koje možemo nazvati demokratskim. I čini mi se da ona slika sa inauguracije gospodina Jakova Milatovića, gde sedi on pored bivšeg predsjednika Mila Đukanovića, najbolje ilustruje tu vrednost demokratskih procesa u Crnoj Gori. I u Mansu ističu da je najočigledniji napredak proteklog trogodišnjeg perioda sam datum 30. avgust, jer simbolizuje do tada nedostižnu smjenjivost vlasti. I da će svaka naredna smjena vlasti, svaki naredni izbori biti, ajde tako da kažem, mnogo veći praznik demokratije. Ono što možemo svakako da imamo kao definitivni zaključak jeste da su te nacionalne teme uzmakle pred onim ekonomskim. Sa druge strane, duži je spisak slabosti, saglasni su naši sagovornici. Ono što mislim da je zapravo najveća slabost za ove tri godine je partokratija koja je, čini mi se, nije ne samo smenjena, nije zamenjena novim vrednostima, već je dobila novi zamah i to će biti veliki problem sa kojim će se Crna Gora tek suočavati u svom kasnijem demokratskom razvoju. Poslednje tri godine predstavljaju godine izgubljenih šansi za Crnu Goru, prije svega kada je u pitanju proces evropskih integracija. Mislim na borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, gdje jesmo imali određene rezultate. Bila nedovoljno jaka politička volja da se naprave ozbiljne rezovi i u sudstvu, i u policiji, i u tužilaštvu. I građane Podgorice i Bijelog polja pitali smo šta za protekle tri godine označavaju kao najveći napredak, a šta kao nazadovanje. Pa ne znam, ne primjećujem neke baš velike promjene. Vidim boljitak u svakom pogledu. Demokratija je zaživjela. Svako može da kaže što misli. Nismo nazadovali, ali u nečemu jesmo stagnirali. Konkretno mislim za izbor organa u sudstvu i pravosuđu. Bolje što ipak došlo je do promjene u smislu da je neka veća demokratičnost u dijelu i smjenjivost. Pa najgore je jedna nestabilnost što teško se formira vlada i teško dolazi do kompromisa. Ništa se nije promijenio. Znači, a prva vlast, a ova vlast, jednako je sve. A gore ova poskupljenja. Eto. Samo viši namet na narod. Ali možda je bolje. Možda je bolje samo što je Milo smijenjen. Bolje je bilo kakva promjena nego nikakva. A sad da nešto kažemo da je nešto se pomaklo, vjerovatno da ne može to preko noći. Odavno je nazadovala i samo sad valjda napreduje. Valjda napreduje. Vidjet ćemo. Sve će pokazati vrijeme. Ko je nazadovala, to znamo, ovo evropske ove vrijednosti je ova čudar. Pa smatram da je svakako dobro što se promijenilo nešto posle toliko godina. E sad, šta je loše? Loše je mnogo toga. Očekujem brži taj evropski put. Također je dobro što je povećane plate i penzije. Pozitivno što je došlo novo rukovodstvo, smijenjena je stara vlast, a što se tiče lošijeg, ništa lošije nije bilo. Najviše napredak je što se vlast promijenila, a nazad ako više ne mogu da se dogovore. Uz ogradu da su sve analogije u principu pogrešne, Vukašin Obradović ipak uočava dosta sličnosti između onoga što se dešavalo 5. oktobra 2000. u Srbiji i prije tri godine u Crnoj Gori. Čini mi se da je u Srbiji i u Crnoj Gori da su postojala velika nadanja i očekivanja, pre svega i u ekonomskom, i u političkom, i u svakom drugom smislu. Međutim, u
Srbiji se pokazalo, a mislim da o tome možemo razmišljati kad govorimo o Crnoj Gori, da su ta nadanja u velikoj meri bila nerealna. Zašto nerealna? Pa zato što smo svi pomalo zaboravili da je demokratija proces i da ona traži stalni napor i da to nije jedan trenutak u nacionalnoj istoriji. Kod građana se javljaju velike očekivanja koja se u najvećoj meri pokažu ili neostvarivim ili prosto nemogućim u kratkom vremenskom roku i tu nastaje period nekog razočarenja što može imati za posledicu kao u Srbiji povratak na neke stare vrednosti za koje smo mislili da su prevaziđene, a koje sada dominiraju u srpskom društvu. Zato, zaključuje Obradović, važno je ne gubiti nadu, ali razumjeti da se demokratija osvaja upornim radom svih svakog dana.